Ništa nije dogovoreno dok sve ne bude dogovoreno. Ovako su otprilike reagovali političari koje smo pitali kako teku pregovori o formiranju nove vlade. Mnogo toga nije jasnije ni nakon sinoćnjeg neformalnog sastanka lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića s predstavnicima demokrata i manjinskih partija. Iz Evrope Sad nezvanično saznajemo da će predložiti principe na čijim osnovama bi trebalo formirati buduću vladu, te da će nakon njihovog usaglašavanja govoriti i o resorima. Saznajemo i da se pregovori neće ograničavati samo na demokrate i manjinske partije, a oni koji su već bili za pregovaračkim stolom ne žele da izgledaju. Iznose detalje. Na naše pozive odgovorili su samo iz Bošnjačke stranke, rekavši nam da rade punom parom, te da je za njih prioritet svih prioriteta budućnost Crne Gore. Mi ne razgovaramo ovih dana ni o kakvim pozicijama i ministarstvima, već riječ je najviše o tome kako će nova vlada prije svega izgledati i koji će biti njeni prioriteti u radu. Vode se neformalni razgovori i čini mi se da ćemo nakon konstituisanja novog saziva parlamenta moći da govorimo značajnije o tome koje će pozicije pokrivati i koja partija. Isto tvrde i u koaliciji za budućnost Crne Gore. Dok čekaju poziv za pregovore, ponavljaju da žele stabilnu i proevropsku vladu, te da će na tome i insistirati kada kažu pođu na sastanak kod Spajića. I dok Spajić pokušava da formira novu vladu, predsjednik države i njegov partijski kolega Jakov Milatović iz Brisela poručuje da u njoj želi da vidi predstavnike svih naroda, ali da nikakvih kompromisa ne smije biti. Smatram da bi bilo dobro da ona ima što snažniju podršku u crnogorskom parlamentu kako bi taj link između vlade i skupštine koji je neophodan da pruži stabilnost i da pruži dugoročnost toj vladi bio što veći. Ja se nadam da formiranje vlade ide u tom pravcu. Naravno da uvijek ponavljam stabilnost ne smije biti urađena na uštrb određenih principa, a princip je jasan. To je što hitnije i što brže učlanjenje Crne Gore u Evropsku uniju. Da političari na umu stalno moraju imati naš put ka Evropskoj uniji, poručuje i izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. To su, kaže, i poruke evropskih zvaničnika koji insistiraju na tome da se vlada formira što prije, a za razliku od svih njih, ona ne očekuje da će se dogovoriti tako brzo. Ja vjerujem da će vlada biti formirana tek u septembru, možda krajem avgusta. Mislim, interesi su veliki, pritisci su veliki i sigurno neće biti lako doći do dogovora, ali ja mislim da su svi politički akteri svjesni toga da nam je zaista urgentno potrebna nova vlada. Imaćemo izvještaj Evropske komisije, najvjerovatnije na jesen, i dobro bi bilo da pošaljemo neke pozitivne signale. To priželjkuje i Milatović, koji je još jednom pozvao sve poslanike da iskoriste trenutak i odmah nakon konstituisanja novog parlamenta daju svoj doprinos i što prije završe imenovanje čelnih ljudi u pravosuđu.